Lepe vesti, kao i uvek, imamo iz džudoa. Vrnjački džudisti osvojili su dve medalje na republičkom prvenstvu. Tačnije, to je republičko školsko prvenstvo koje je juče održano u Beogradu. Inače, oni su i članovi džudo kluba Goč, a medalje su osvojili za svoju školu. Zoran Stamenić, trener džudo kluba Goč, njihov učitelj, bio je sa njima u Beogradu. I Zoki, evo da vidimo šta se to sve dešavalo, zaista si ponosan na svoje takmičare. Juče je u Beogradu, u sportskom centru Šumice, održano školsko pojedinačno prvenstvo Srbije za učenike osnovnih i srednjih škola. Tu su nastupila tri takmičara džudo kluba Goč koji se prethodno plasirali na regionalnom takmičenju. Nastupili su grupa 5, znači srednje škole, Teodora Đorđević, učenica prve godine srednje škole Ušće iz Trstenika u težinskoj kategoriji plus 70 kg i osvojila je treće mesto, bronzanu medalju i diplomu. Miloš Đurović, učenik druge godine ugostiteljsko-turističke škole Vrnjačka Banja u kategoriji do 81 kg osvojio je treće mesto, bronzanu medalju i diplomu. I nastupio je u grupi 6 Nenad Savković, učenik četvrte godine gimnazije Vrnjačka Banja u teškoj kategoriji do 90 kg i osvojio peto mesto. Na ovom takmičenju, pored učenika, prisustvovali su i profesor Ivan Burmaz iz gimnazije i profesor Ivan Paunović iz ugostiteljsko-turističke škole Vrnjačka Banja. Na ovom prvenstvu učestvovalo je 513 takmičara iz 293 osnovnih i srednjih škola Republike Srbije. Ja sam zadovoljan nastupom naših takmičara. Mogu samo napomenuti, Teodora Đorđević u svojoj kategoriji imala 7 takmičara i pobedila je u prvoj borbi u četvrtfinalu, a izgubila je meč u polufinalu i onda je radila borbu za treće mesto i pobedila je svoju protivnicu za 9 sekundi i osvojila na taj način treće mesto. Zoki, kakva je saradnja između džudo kluba Goč i škola ovde u Vrnjačkoj Banji, naravno sa profesionalnom fizičke kulture i direktorima? Mogu vam reći da sam prezadovoljan. Imamo vrlo lepu saradnju koja je datira još od 2010. godine, tako da smo to nastavili uz puno poštovanje i uvažavanja i tu su oni uvek spremni da bilo šta, da im se obratim, da pomognu, a isto ja njima. Možda kažem za kraj da si ti vrhunski stručnjak kada pitanju džudo polagao, a kako se to kaže, za treći dan. Evo bolje da nam ti to kažeš, još jedno priznanje je stiglo. Ja sam polagao za crni pojas treći dan u Nišu 12.3. pred Komisijom Džudo Saveza Srbije na čelu sa profesorom Blagojevićem i položio sam. Izašao sam u starim godinama jer sam pre toga 95. godine imao drugi dan, posle 28 godina sam, bila mi želja i položio sam za treći dan crni pojas.